Kakva je trenutna situacija sa migrantskom krizom ovdje u Hadžićima i da li opština ima novca da se nosi sa ovom situacijom? Trenutna situacija je ista onako kakva je bila i prije 2 i 3 mjeseca, s obzirom da se kapacitet migrantskog centra u Ušivaku nije promijenio. Otprilike i u ovo doba, isto kao ljetos, u migrantskom centru se nalazi negdje oko 750 osoba, s tim što se to malo promijenilo u odnosu na sastav koji dolazi u migrantski centar. U posljednje vrijeme sve više ima ranjivih kategorija, mlađih maloljetnika, ima isto tako i porodica sa djecom, tako da se uslovi u samom centru moraju promijeniti s obzirom na tu kategoriju. Mi se nosimo sa ovom krizom i nadamo se da nam neko pomogne u ovome, s obzirom da smo od ranije zahtijevali da se rasterećenje ili rješenje migrantske krize rasporedi na više općina, na više kantona, čak i na RS, obzirom da oni preko RS-a dolaze do Hadžića, do federacije, da se prihvatni centri napravi odmah negdje kraj Drine. Međutim, od tog vremena pa do sad ništa značajno nije učinjeno. Ko vam pomaže? Ove migrantske krize. Nama najviše pomažu iz IOM-a i jedne službe za odnose sa strancima iz Ministarstva sigurnosti. Kanton Sarajevo je obećavao pomoć. Mi moramo uspostaviti saradnju sa svim strukturama od vrha države, znači od vijeća ministara do općine, da bismo se na kvalitetan način uključili u rješenje. Mi smo zahtijevali da se rješenje krize napravi na način da se izvrši rasterećenje rješenja, da imamo više migrantskih centara koji su u prihvatu, a isto tako i više njih koji su prema izlazu, jer cilj migranata nije ulazak u Bosnu i Hercegovinu i ostanak u Bosni i Hercegovini. Njihov je cilj da kroz Bosnu i Hercegovinu uđu u Evropsku uniju. Kako reaguju mještani ovdje u opštini Hadžić i da li vam pristižu žalbe? Sve zavisi od samih migranata. Ukoliko su oni kao što su sada normalni ljudi koji ne prave kriminalna djela, koji ne ulazi drugima u dvorište, ponašaju se onako kao što je to trenutno, nemamo primjedbi i nemamo pritužbi. Međutim, imamo dobru saradnju sa našom policijskom upravom ovdje u Hadžićima, koja je na svaki poziv naših građana, a i na moj isto tako, reaguju na način da mi usmjeravamo kretanje imigranata, a isto tako organizujemo patrole da se zaštiti imovina naših građana. Međutim, ono što od čega se ne možemo zaštititi je, a to je da oni nisu u zatvoru, oni su u centru koji je otvorenog tipa, oni izađu i kad izađu u mjesnu zajednicu Donji Hadžići, oni je preplave, oni su dominanti u tom slučaju. Kad dođu u javni prevoz, oni su isto tako putnici koji čine sigurno 70-80% putnika, i mi smo tražili od vlade kantona da nam pomogne u tom smislu ili povećanim brojem autobusa, ili čak što više smo tražili od Ministarstva saobraćaja da nam daju jedan školski autobus koji bi prevozio djecu u osnovnu školu, u srednju školu i studentsku omladinu, a ovi stariji šta ćemo, pa nek se voze s migrantima. Ali uglavnom da odvojimo djecu kao što se odvajaju svugdje u svijetu. Nismo do sad ni dobili pozitivan odgovor. Ne znam, ako kriza potraje, vjerojatno ćemo sami morati da napravimo to rješenje.